Već 4 godine radimo u saradnji s Ministarstvom prosvete, imamo 2 potpisana memoranduma, jedan je za lepšu školu, to je opremanje osnovnih škola digitalno opremom i do sada smo donirali preko 600 računara, 1500 robot robota, 1070 dronova koji se koriste za učenje programskih jezika Sketch i Python. Ono što smo sledeće uradili je festival, pošto znamo da deca vole da se takmiče, napravili smo festival Znanje budućnost, opštinsko, okružno i republičko takmičenje u programiranju dronova, robot 1, robot 2. I evo jedan podatak, sad smo na primjer aprilu imali finalno takmičenje u hali sportova, bilo je preko 300 kinaca iz čitave Srbije i 62 škole. Jedna vaša škola je bila druga na okružnom, što je jako dobro. Nastavit ćemo taj projekat iduće godine sa novih 200 robot robota, a za vrtiće imamo drugi memorandum za godinu uzleta. Sa sledećim global grantom koji će imati preko 20 vrtića, preći ćemo brojku 100 vrtića koji smo premali širom Srbije. Kao što je rekla direktorka, i za jedno i za drugo imamo obaveznu edukaciju i nastavnika i vaspitača, što je jako bitno, i pratimo kroz sastanke na Viber grupama i preko Zoom šta su radili, kako su radili. Oni nam šalju svoje primetbe, svoje sugestije i svoje primere iz prakse, tako da je to jedna odlična saradnja. Mi smo prezadovoljni ono što radimo za naše najmlađe.